Korisnici 6 montažnih kuća u Somboru dobili su danas ključeve svojih novih kuća. Ključeve su im svečano uručili Saša Todorović, gradonačelnik grada Sombora, i Nikolas Bizal, šef operacije delegacije Evropske unije u Republici Srbiji, predstavnik Komesarijata za izbeglice i migracije Republike Srbije, na ceremoniji održanoj u ulici Ive Andrića u Aleksa Šantiću. U okviru projekta Podrška poboljšanju uslova života prisilnih migranata i zatvaranju kolektivnih centara, koji financira delegacija Evropske unije u Republici Srbiji iz predpristupnih fondova za 2012. godinu, izgrađeno je 6 montažnih kuća za porodice smeštene u neformalnom kolektivnom centru Aleksa Šantić. Danas će biti puno bolje, a do sad smo se mučili kako gde u sabirnom centru, poslije u postanari, svakako. Ja i supruga i dvoje djece, bebica 2 mjeseca i mača 2 godine. Grad Sombor je u svojstvu investitora obezbedio građevinsko zemljište sa odgovarajućom komunalnom infrastrukturom u ulici Ive Andrića. Komesarijat za izbeglice i migracije vrši koordinaciju procesa zatvaranja kolektivnih centara. Tehničku i financijsku podršku, izradu glavnog projekta postavljanje i opremanje kuća, obezbedio je UNHCR u partnerstvu sa nevladinom organizacijom Vizija. 5 porodica izbeglih lica i 1 domicilna socijalno ugrožena porodica stekle su pravo korišćenja kuća, ali ne i njihovog otkupa. Zahvaljujući ovom projektu, 6 domaćinstava sada ima uslove za kvalitetan život. Kuće su opremljene osnovnom opremom i nameštajem. Ukupna vrednost radova i opremanja kuća iznosi 105.000 evra. Ovaj projekat je deo sveobuhvatnijeg programa koji finansira Evropska unija, podržavajući poboljšanje životnih uslova prisilnih migranata za bolji život u ukupnoj vrednosti od 14,2 miliona evra.